I ove godine Crveni krst Ivanjica u okviru aktivnosti socijalne delatnosti je realizovao distribuciju paketa školskog pribora za decu korisnike Crvenog krsta Ivanjica. Crveni krst je u okviru ove aktivnosti izvršio nabavku i distribuciju 35 kompleta školskog pribora. Sredstvo za nabavku ovih kompleta su određene iz donatorske akcije u okviru Nedelje Crvenog krsta, sopstvenih sredstava Crvenog krsta i podršku lokalne samouprave.